Danas, koji je ono danas datum? 15. januar 2018. Nalazim se ovdje, Emira Blaževića kuća, kod Hanine Krivine, jesam dobro rekao? Krivine, Mine, Hanine. Kod Mine, Hanine Krivina. Tako mi sad Emira. E put sad ide dole do Almira Hrustića. I Emir i Almir pokrenuli su akciju da se ova dionica asfaltira. Idemo malo još dole dalje da vidimo kakva je situacija sa ovim putem. Da je makadam, kao i svakde makadam, loš put. Koliko je duga ova dionica, Emire? 262 metra. 262 metra dionica je duga. Znači nije puno. Ali treba pomoć. Treba pomoć od Raje. Ti su dobrodošli. Svaka pomoć dobrodošla. Nije bitno sad kolika je suma u pitanju. Sad viš, ovo je iko. Kuća, prolazi kraj Ismeta Blaževića kuće. I evo nas, sad izlazimo na magistralni put u Kozarš, kuće Almirove. Magistralni put, Kozarec. Put se završava tačno kod autobuske stanice u Kozarš. Sad smo došli kod Edina. Emir je tu. Četvrtak, 18. januar. 2018. Jutro. 9 sati. Put. Zamrznut. Prizalo sve. Šačir Blažević. Evo ga, jutro su 9 sati. Na četvrtku. Došao. 84 godine. Šačire, kako si? Kako ti služi zdravlje? Jel da je zadovoljan? Na ovoj zimi, dok si došao na četvrtak, znači zadovoljavajuće. Aferim, aferim, živ ti meni zdrav bio. 9:20 minuta. Ovo je samo jedan dokaz da i Kennedy u čaši. Ako kad pijani ljudi dođu u čašiju, ja bi odmah tuko. Evo, nemoj! Zamaš se na pravo vrijeme.